Predsednik Rusije Vladimir Putin namerava da u borbi protiv širenja virusa korona uključi i specijalne snage ruske vojske, saopšteno je iz Kremlja. Kako se navodi, on je poručio Ministarstvu odbrane Rusije da pripremi plan na koji način bi ruska vojska mogla da doprinese rešavanju ovog problema. Prethodno je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu izjavio da je izgradnja 16 bolnica za zaražene virusom korona u toku i da sve teče po planu. Kako je najavljeno, te bolnice bi trebalo da budu izgrađene u sva četiri ruska vojna okruga. Šojgu je također naveo da je Ministarstvo odbrane formiralo rezervnu snagu od 10.000 vojnika za borbu protiv virusa korona. Podsjetimo, na teritoriji Ruske federacije registrovano je 4.785 novih slučajeva virusa korona, a ukupan broj obolelih iznosi 36.793, saopštio je operativni štab za borbu protiv širenja ove virusne infekcije. We'll be right back.